Nastavljamo humanitarnu akciju Bitka za bebe. Ove sedmice naša ekipa je posjetila Bugojansko porodilište. Tamo se u prosjeku dnevno rađa samo jedna beba. Ovo porodilište nema salu za porodilje sa komplikovanom trudnoćom, te imaju samo jedan transportni inkubator. Vi dalje budite humani jer i bugojanskim bebama je također potrebna vaša pomoć. TV1 je podržala kampanju Bitka za bebe jer heroji ne mogu sami. Bugojansko porodilište zatekli smo u fazi renoviranja. Nekadašnja stara bolnica poprimila je sasvim novi izgled. Međutim, kao i većina porodilišta u manjim opštinama na području Bosne i Hercegovine, i oni oskudijevaju instrumentima potrebnim za rad. Dobro došlo da poboljšavamo uslove opšte i nešto od, recimo, mi imamo jedan novoporođeni sto, drugi je stari sto funkcionalan, ali stari. Imamo i topli sto, ali ne bi nam bio odvišak i još jedan topli sto, vakum ekstraktor nemamo. Nekada se ovdje rađalo preko 1000 beba godišnje, sada je to jedva 300. Pad nataliteta je u ovoj opštini evidentan. Negdje oko jedan porod dnevno, prosječno, znači da bi na godišnjem nivou bilo oko 300 poroda. Za razliku, recimo, za 10-12 godina, ono neposredno poslije rata kad je bilo oko 1000. To su ogromne razlike. Ipak u ovom porodilištu tvrde da su vrlo zadovoljni. Ne žale se, rade. Nema ih mnogo, ali ginekolog koji radi dostupan je svojim pacijentima 24 sata. Kako tvrde, uz još malo sredstava smatraju da bi mogli biti potpuno opremljeni. Naše zapažanje je da je ovo jedan od najčistijih objekata koje smo tokom ove akcije obišli.